Páska to bude, Katě i tu, dáš tě na Matěta? Osnívajúci karáte klubové. Osnívajúci karáte klubové. Ubyte mi nová kluba de karates? Pravo mi je zadovoljstvo danas da budem u ovoj školi u Bujanovcu. Veš knjeg cije večan, će prijatelj te školu u Bujanovcu. Posebno bih želio da se zahvalim gospodinu direktoru Zeinu Lahu, gospodinu Zeinu Lahu. Tiš rođeni manjerovi da školu u Srezini. Koji je omogućio ovu prekrasnu dvoranu da se koristi za karate trening. Kako bi zvore kad sal što bi bilo uštivati karates? Danas je posebno zadovoljstvo imati ispit za majstorska zvanja. Kao predsjednik, odnosno čelne tehničke komisije Svjetske tradicionalne karate federacije, si uvijek prezident i federator sportivne karate tradicionalne, ja ću danas da obavim ispite, ali sa posebnim zadovoljstvom i koristim ovu priliku da kažem da će danas jedan od osnivača karatea, čovjek koji je najviše učinio za razvoj tradicionalnog karatea, gospodin Bejat Fazliju, da polaže za sedmi dan. Početak nas je večan, početak uveče, da li si para profesori, si prezidenti federati za organe karate tradicionale, që do t'au hek komplet procesin në vim, dhe është knasi e veçan që unë si të vedu si klube për karate të vim të shërës, dhe si në vestari klubeve të karate të vim të shërës, ta kem të mundësi që të jenë profesori që majstori, koji polažu za više majstorska zvanja, ja vas najljepše molim, ispit će se sastojati od kihona, kate, kumitea, znači treba da mi prikažete osnovno poznavanje programa za ispit, da ne žurite, da izvedete što lepše, što jače, kako bih ja imao zadovoljstvo da vas ocenim pozitivno, a i vi da imate zadovoljstvo da ste završili danas jedan veliki i ozbiljan ispit. Thank you.
Žiči! Yeah.